Oni su mladi preduzetnici. Već sa 15-16 godina osnivaju svoja mini preduzeća i stiču početna iskustva. Svoje ideje naučili su da pretvore u realnost i predstavili ih na regionalnom takmičenju učeničkih kompanija jugoistočne Srbije. Njihove kompanije su raznovrsne. Neki proizvode mirise za torbe, neki sprejeve od mahovine, mirišljave sveće, a drugi se pak odlučuju za proizvodnju kolača ili prave slatko od kivija. Izložili smo osveživače muških i ženskih torbi. Naš proizvod je inovativan, ne postoji još na tržištu, također to je jako aktivno, mislim, svaka žena ima torbu, svaki muškarac ima torbu, sa treninga se vraća, sa posla, svejedno uvek treba da prijatno miriše. Također smo testirali čak da kažem, eliminiše dim cigarete, što je također fino u prostorijama. Mi se bavimo proizvodnjom specijalne smese koje se sastoje od mahovine i nekih drugih tajnih substanci koje ne mogu da izlažemo u javnosti. I došli smo na ideju da napravimo ovaj proizvod jer ima previše grafita koji nisu legalni, tako da umetnici ne mogu da iskažu svoje umeće. Ovaj proizvod je legalan i čim se nanese ova smesa, umesto običnih sprejeva izlaze mahovine. Kako kažu, dosadašnja znanja daju im osnovu i početni korak da razviju svoj biznis. Mogućnost zarade postoji već sada. Mi smo preduzeće koje je ostvarilo, znači naravno i prihode i rashode, mi smo ostvarili poslovne odnose sa različitim cvećarama, knjižarama i tome slično i imamo određeni prihod, a kasnije i profit naravno koji smo stekli. Zarada može biti jako velika, doduše naša kompanija se ne bavi toliko profitom koliko nam je bitno da zadovoljimo potrebe naših kupaca. Takmičenje realizuje organizacija Dostignuća mladih u Srbiji uz pomoć mnogobrojnih partnera. Želja je da se uče inovativnosti, odnosno da pokušaju da kreiraju nešto čega nema na tržištu, što oni mogu da osvoje tržište, da nauče da zarade pare i da onda te pare investiraju, reinvestiraju ili već urade šta je njima najkvalitetnije i da razvijaju svoj posao. Podrška stiže iz školske uprave Niš. Ako u toku redovnog školovanja deca mogu da ono što nauče i primene na određenim slučajima, onda je to prava stvar. Onda je to cilj ostvaren kada je u pitanju naše obrazovanje. Ako govorimo o tome da deca treba da primene ono što su u školi stekla, evo prilike da to i pokažu. Izveštaje učeničkih kompanija ocenjivao je petočlani žiri. Najboljih pet kompanija učestvovaće na nacionalnom finalu u Beogradu zajedno sa pobednicima ostala tri regionalna sajma. Najbolja učenička kompanija na nacionalnom nivou predstavljaće Srbiju na evropskom takmičenju najboljih učeničkih kompanija u Berlinu koje se održava u julu.